Iz Doma zdravlja podsjećaju Prijedračane da mogu da se vakcinišu svakim radnim danom u periodu od 8.30 do 19 časova i subotom od 9 do 14 časova. I to u zgradi APIF-a koja se nalazi preko puta Doma zdravlja. Apeluju na građane da budu odgovorni i da prime vakcinu. Prema planu vakcinacije za sljedeću sedmicu u ponedeljak, srijedu, četvrtak i petak u periodu od 8.30 do 13.30 vršit će se vakcinacija, a u periodu od 13.30 do 19 časova revakcinacija. U utorak od 8.30 do 19 časova planirana je revakcinacija građana. U ponedeljak će građanima za vakcinaciju biti dostupne dvije vrste vakcina, i to Sinopharm i Pfizer, u srijedu Sinopharm i Sputnik V, u četvrtak Sputnik V i Pfizer, a u petak Sinopharm, Sputnik V i AstraZeneca. Situacija u vezi sa vakcinacijom u Srpskoj nije na zadovoljavajućem nivou, ocijenio je ministar Alen Šeranić. Smatra da se proces može i brže odvijeti. Pogledajte Dansku, pogledajte Švedsku, pogledajte Veliku Britaniju, kada su prešli prag od 70-75% vakcinisanih potpuno lica u svojoj populaciji, ukinuli su potpuno mjere. A mene ako ljudi pitaju šta će biti sa mjerama, onda se vi zapitajte da li ste vakcinisani ili niste. Vakcinalni punktovi bit će naredne sedmice organizovani i u prijedorskim naseljima Ljubija i Kozarac, i to 14. septembra u Ljubiji, a dan kasnije u Kozarcu.